nosnicama miris mora i borova i esencije planinskog bilja. Na koži nemir usijanog asfalta i smiraj planinskog povitarca. U mislima spoznaje vlastite smrtnosti, kada nam svaka odluka i svaki pokret znači sudbinu. Biti uronjen u sve te osjete. Biti potpuno prisutan. Biti u trenutku. To je razlog zbog kojeg putujemo. Razlog zbog kojeg živimo.